U Evropskoj kući futbala Unionu danas je obavljen žreb za 16. finala Lige šampiona za dame. Voljom žreba, ženski futbalski klub Sparta, kao aktuelni prvak Srbije, igraće u Subotici protiv šampiona Nemačke, ekipe Wolfsburga. Prvi meč na programu je 9. decembra, dok će se revanš odigrati 7 dana kasnije. Svakako da nas očekuje jedna ozbiljna i bitna utakmica. Nećemo se predavati, pokušat ćemo da se pripremimo što je bolje moguće i izaći na teren kao pravi šampion. Imamo iskustvo na evropskim terenima, pokušat ćemo da damo svoj maksimum, da ostvarimo što bolji rezultat. Sada smo zaista dobili ozbiljnog protivnika, ekipu koja zaslužuje svaki respekt. Svakako da su on dvomeč, oni apsolutni favoriti. Mi ćemo se dobro spremati za te dve utakmice, pokušati ono što je najbitnije da ekipu probamo da sačuvamo sada do ove korone, da budemo kompletni, gdje će nam svaka devojka značiti u tom dvomeču, tako da pokušat ćemo da nađemo neki model igre koji bi možda mogao da pruži što jači i što bolji otpor tako jakoj ekipi. Seniorska ženska fudbalska reprezentacija naše zemlje juče se okupila u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi, gde će boraviti do nedelje 29. novembra, kada odlazi u Austriju, gde je 1. decembra očekuje posljednji meč u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope protiv odgovarajuće selekcije te zemlje. Iako su naše najbolje futbalerke ostale bez plasmana, izabranice selektora Predraga Grozdanovića, među kojima se nalazi 6 igračica ženskog futbalskog kluba Spartak, imaju dovoljno motiva da pokažu karakter i pruže još jednu dobru partiju, kao nedavno protiv Francuske na ovdašnjem gradskom stadionu. U osmini finala Kupa Srbije futbaleri Spartaka na gradskom stadionu ugostiće neugodnu ekipu Lučanske mladosti. Sutrašnji protivnik Plavi Golubova godinama se nalazi u vrhu domaćeg elitnog šampionata, a ovu ekipu Subotičani su pre mesec dana u okviru 12. prvenstvenog kola savladali na domaćem terenu sa minimalnih 1:0. Poput Plavi Golubova i futbaleri TSC-a u okviru nacionalnog kupa igraće na domaćem terenu. Bačko Topolčani će sutra u Senti odmeriti snage sa Napretkom iz Kruševca, od koga su u subotu u meču 15. kola Super lige Srbije izgubili sa 2:1.